Plivač Spartak Gordon Bilbija posle završetka maratonskih takmičenja prešao je na takmičenje u malim bazenima. Prvo takmičenje Gordon ima u Mađarskoj gde je, kao i obično, postigao vrhunske rezultate na iznenađenje svih prisutnih na tom takmičenju. Protekli vikend sam bio u Mađarskoj, u mestu Hajdo Sobašlo. Takmičio sam se dva dana. Plivao sam 50, 100, 400 i 1500 metara crawl i 50 metara prsno, uzao sam ukupno 4 zlatne medalje i jednu srebrnu medalju. Organizacija je bila dobra i